drage učenice i učenici. Sve vas najsrdačnije pozdravljam, vas i vaše nastavnice i nastavnike koji radite nastavu po C modelu za srpsku nacionalnu manjinu u Republici Hrvatskoj. Tema današnje naše video prezentacije je Stojan Janković i njegova uloga u istoriji Bukovice i Ravnih Kotara. Na kraju ove video prezentacije ćete moći odrediti geografski položaj i smještaj Bukovice i Ravnih Kotara, objasniti osnovna prirodno-geografska i društveno-geografska obilježja Bukovice i Ravnih Kotara, te navesti značajnija naselja u te dvije prirodne regije. Na početku ćemo definirati prostor i jedne i druge prirodne cjeline. Bukovica se nalazi u sjevernoj Dalmaciji. Sjeverna granica te prirodne regije je planina Velebit i rijeka Zrmanja, te Novigradsko i Karinsko more. Dok juga, Bukovica ide do rijeke Krke. S druge pak strane, Ravni Kotari se nalazi u sjeverozapadnoj Dalmaciji. Granica im je na neki način Zadarsko i Biogradsko primorje, isto tako rijeka Krka i Prokljansko jezero na jugu, te na sjeveroistoku regija Bukovice. Također, možete to pogledati i na ovoj karti koju sam priložio u ovoj videoprojekciji. Reljefna obilježja Bukovice i Ravnih Kotara su izrazito različita. S jedne strane, Bukovica je krška zaravan. Dominira dakle krš, odnosno krški reljef, a dominantna stijena je naravno vapnenac ili krečnjak ili kalcijev karbonat. U tom području uz vapnenac, odnosno krečnjak, nalazi se i nešto boksita. Pretpostavljam da znate da je boksit ruda koja nam služi za dobivanje aluminija, te je tijekom bivše Jugoslavije u području Obrovca sagrađena je jedna tvornica glinice koja je imala za cilj proizvodnju aluminija i izlezišta boksita koji se nalazi u Bukovici. Nažalost, količina aluminija u boksitu kojeg možemo naći u Bukovici je jako mala, tako da je ta proizvodnja bila prilično neisplativa i skupa, tako da je cijela investicija propala sa značajnim narušenim ekološkim stanjem tog kraja. Centralnim dijelom Bukovice prolazi baš pasiv Bukovica, koja dijeli Bukovicu na dva dijela, na sjeverozapadnu ili Bukovicu u užem smislu, čije je središte grad Obrovac, i jugoistočnu Bukovicu, čije sjedište naselje Kistanje. Za razliku od Bukovice, koju sam rekao da je krška zaravan, visine 250 do 300 metara nad morem, Ravni Kotari su totalno drugačija prirodno-geografska oblast. Ona su zapravo udolina ispunjena flišom. A što je zapravo fliš? Fliš je jedan specifičan sediment koji nastaje dakle taloženjem čestica, krečnjaka, gline, pješčenjaka. I ono što je najbitnije kod fliša jeste to da je on vododrživ, to jest nepropusan. Zbog te svoje vododrživosti, odnosno nepropusnosti, Ravni Kotari su ujedno i najvažnije poljoprivredno područje, ne samo u sjevernoj Dalmaciji, nego uopće u Hrvatskoj u cjelini. Klima je također posljedica reljefa i reljefnih obilježja. Bukovica najvećim dijelom ima umjereno toplu vlažnu klimu sa vrućim ljetom. Za razliku od obalne Dalmacije, razlika je klime u Bukovici ta što nema izrazito suhog razdoblja kao što to ima prava mediteranska klima ili klima masline koju imamo uz obale. Ljeta su, kao što rekoh, vruća, zime su svježe, a padaline su raspoređene tijekom cijele godine. S obzirom na takvu jednu klimu, u području Bukovice, a i Ravnih Kotara, razvila se jedna specifična submediteranska vegetacija gdje dominira dakle hrast medunac s crnim grabom. Međutim, najvećim dijelom i u Bukovici i u Ravnim Kotarima izvorna submediteranska vegetacija je iskrčena. Ravni Kotari su postali poljoprivredno područje, dok je zapravo dakle, Bukovica postala jedna krška zaravan sa dakle, vrlo oskudnom vegetacijom. Priča kaže da je Bukovica dobila ime upravo po velikim količinama bukve koja je tu nekada rasla, a kao što sam rekao je iskrčena. A iskrčili su je Mlečani za vrijeme njihove vlasti na tim područjem kako bi na neki način utvrdili i označili centar svoje republike, odnosno današnju Veneciju. Evo, na priloženim fotografijama možete zapravo pogledati kako izgleda danas izvorni kraj, dakle Bukovice. Kao što vidite, dakle u Bukovici je prilično vegetacija oskudna, to je kažem krška zaravan,
sa nekakvih 250 do 300 metara nadmorske visine, a u fotografiji koju vidite desno, zapravo u pozadini se vidi planina Velebit, koja je sjeverna granica Bukovice prema Lici. Totalno drugačija priča je u Ravnim Kotarima, koji su ovako više zeleni, dakle, tlo je vrlo plodno i povoljno za obrađivanje, inače crveno tlo, ali zbog te svoje vododrživosti prilično poljoprivredni, eksploatirano i iskoristivo. Što se tiče ekonomskog razvoja ovoga kraja, moramo reći da je on vrlo povoljan. Definiran je prije svega geografskim položajem koji se nalazi na neki način na tromeđi Like sa sjevera, Dalmacije i Jadranskog mora. Ovaj kraj ima jako veliku saobraćajnu važnost, budući da ovim dijelom, ili zapadnim dijelom Bukovice, prolazi cesta Zadar-Obrovac-Gračac, južnim dijelom Bukovice prolazi važna željeznička pruga od Zadra prema Kninu, a saobraćajna važnost je zapravo u novije vrijeme dobila još više na važnosti, kada je područjem Ravnih Kotara prošao i najvažniji autoput u državi, autoput A1, koji povezuje dva najveća grada u državi, Zagreb i Split. Međutim, ekonomski je kraj različito razvijen zbog svog dakle položaja i reljefnih obilježja. Dakle, u Bukovici je dominantno stočarstvo, prije svega ovčarstvo i donekle ratarstvo, a u jugoistočnom dijelu, dakle Bukovice, prema dakle Kistanjima i prema rijeci Krki, razvijeno je donekle i vinogradarstvo. Za razliku od Bukovice, koje su ovako više ekstenzivni poljoprivredni kraj, Ravni Kotari su intenzivan poljoprivredni kraj, dakle razvijena je, vrlo je razvijena poljoprivreda, osobito povrtlarstvo, odnosno voćarstvo. Današnja administrativna podjela Bukovice i Ravnih Kotara je razdijelila ih na dvije županije. Sjeveroistočni dijelovi i Ravnih Kotara i Bukovice nalaze se danas u Zadarskoj županiji, a jugoistočni dijelovi Bukovice i Ravnih Kotara nalaze se u Šibensko-kninskoj županiji. U ovoj video prezentaciji možete vidjeti gornja slika prikazuje zastavu Zadarske županije, donja slika prikazuje zastavu Šibensko-kninske županije. Prostor Bukovice obuhvaća najvećim dijelom, dakle, područje grada Obrovca na sjeveru, a na jugu to su dvije opštine, dakle, opštine Kistanje i Ervenik. Grad Obrovac se naravno nalazi u Zadarskoj, a Kistanje i Ervenik se nalazi u Šibensko-kninskoj županiji. Na ovome području, prema zadnjem popisu iz 2011. godine, živjelo je svega 8900 stanovnika. Broj stanovnika se i dalje smanjuje, budući da je, dakle, Bukovica izrazito depopulacijski, odnosno emigracijski kraj. Stanovništvo se najvećim dijelom iseljava u Ravne Kotare zbog poljoprivrednih obilježja, te u veća naselja koja se nalaze u blizini, a to je Zadar i Šibenik. Osim Obrovca, Kistanja i Ervenika, valja spomenuti još i Đeverske, Radučić i Žegar, koja su ovako centri za svoja manja područja. Ravni Kotari se danas u upravnom smislu najvećim dijelom nalaze na području grada Benkovca. Grad Benkovac se potpuno nalazi u Zadarskoj županiji. U Ravnim Kotarima živi 11.000 stanovnika, što je opet, nažalost, manje nego što je bilo 2001. odnosno 1991. godine, a od većih naselja u Ravnim Kotarima treba spomenuti grad Benkovac, koji ima danas 2600 stanovnika, a u okolici u Ravnim Kotarima još treba spomenuti Benkovačko selo, Buković i Islam Grčki. Ono što je zanimljivo jeste da je Benkovac smješten rubno na istoku samih Ravnih Kotara, ali kao, dakle, najveći naselje u tom kraju, sam po sebi se nametnuo kao centar, dakle, Ravnih Kotara.